Trkački klub Zavzević je dobio poziv od Italijanskog saveza sljedeće odbojke za učešće na četvrtom Nerulom kup u Italiji, koji se održava pod pokroviteljstvom saveza sljedeće odbojke Republike Italije. Ovo je posebno zadovoljstvo za naš grad, naš klub, što smo dobili priznanje da predstavljamo Bosnu i Hercegovinu na ovako važnom takmičenju. Gore će nastupiti klubovi iz Republike Mađarske i Italije i mi smo predstavnici Bosne i Hercegovine. Ovo je više turnir rekreativno pokaznog sadržaja gdje se priznanje odaje našem klubu da predstavljamo sport, ovaj sport, jer poznate da bosansko-hercegovačka odbojka je kotira u najvišem nivou, prvaci smo Evrope, svjetski prvaci i paraolimpijski prvaci, tako da naš klub ima posebno priznanje u ovom sportu. Prije svega zahvalio bi se općini Zavzević i Ministarstvu za sport i kulturu i obrazovanje ZD Kantuna, Ministarstvu za boračka pitanja i prirodnim subjektima općine Zavzević, koji su pomogli naš klub da ove godine uzme učešće na ovom turniru u Italiji. Naravno, ovo je za nas priznanje da nakon punih 7 godina naš klub ponovo dobije priliku da ode na jedno ovako značajno međunarodno takmičenje. Zahvalio bi se i portalima Zdvić Info i Radio 1053 Zavzević BA Indeksu na medijskom prezentaciji odbojkaš kluba Zavzević i evo za neki 20 minuta mi ćemo krenuti na put jer nas očekuje zaista dug put jer to je dol na dnu Sicilije i krenut ćemo na vrijeme da se bude po planu i organizovanom terminu. Još to bi napomenuo da ovaj sport za Italijanski savez predstavlja više da Italijani budu u nekom rangu evropski odbojki, iako znamo da nije njihov savez još u rangu evropski odbojke, ali imat će oni priliku da se dokažu na evropskom prvenstvu koje će biti u novembru mjesecu u Republici Hrvatskoj Poreču. Idris Zalihović, pomoćnik načelnika za društvene djelatnosti i opću upravu općine Zavdovići. Evo, zadovoljstvo mi je istaknuti i svjedočiti ovom još jednom značajnom sportskom događaju za općinu Zavdović. Kao što je vaš sagovornik malo prije istakao, radi se o učešću našeg odbojkaškog invalidskog kluba na međunarodnom turniru sljedeće odbojci u Italiji. Sad, u čemu je važnost i značaj? U tome što evo iz jednog manjeg grada, manjeg BH grada, neko prepozna daleko u inostranstvu vrijedan rad, kvalitet, predan rad, trud i uputi pozivnicu evo jednom klubu poput našeg. Naravno, mi smo kao općina sa zadovoljstvom se prihvatili dijela poslova u organizaciji i pokrivanju dijela troškova putovanja kako bi omogućili što lakši i uspješniji odlazak evo ove naše ekipe u Italiju. Nadamo se da će se sretno zdravo vratiti i na dostojan način predstaviti općinu Zavdoviće i državu Bosne i Hercegovine.